Više. Ustavni sud federacije, mislim, pod Martinović znamo da su oni na neki način prate politiku koju vode Čović, tako da ja lično ne očekujem, možda ne budemo prava, lično očekujem da će se Ustavni sud federacije po tom pitanju išta drugačije ponašati od same komisije, odnosno od ljudi koji guraju ovu Čovićevu priču. Tako da mislim da se u to ne treba uzdati. Ono što je u ovom trenutku najbitnije je kako će kroz predstavnički dom to, ja s obzirom da je cijeli setup je napravljen, da evidentno Vuka ide kao jedini kandidat, što je također vrlo sporno. Tako da vjerovatno će cijeli teret toga spasti na sam predstavnički dom i glasanje u predstavničkom domu. Međutim, pitanje koje treba nametnuti je šta ako bude, a evidentno je da vjerovatno hoće Vukoja bude proguran Ustavni sud kao neko koji je blizak HDZ-u, i to je evidentno dokazano. Bio je na listi HDZ-a, bio je sekretar doma. Na kraj krajeva i njegovo iskustvo kroz pravosuđe je vrlo upitno. On, naime, nema nikakvo. U poređenju sa ostalim sudijama u Ustavnom sudu nema nikakvo. On je bio sekretar Doma naroda i bio je u ovom zapadnercegovačkom kantonu je bio isto tamo sekretar. Tako da je to čovjek koji evidentno je u dosluhu sa Čovićem i evidentno će kroz Ustavni sud sprovoditi politike Čovića.